Vlada i Investiciono-razvojna banka Republike Srpske i dalje će pomagati i posticati privrednike da unaprede poslovne aktivnosti i postignu što bolje rezultate. Tako će biti i u Hercegovini. Poslovnica IRB-a otvorena je u Trebinju, a lokalni privrednici imali su priliku da iznesu probleme, ali i ideje o načinima unapređenja privrednog i poslovnog ambijenta. Vladimir Janković, privrednik je iz Trebinja i vlasnik turističke agencije. Pandemija je ostavila nesagledive posljedice, posebno u oblasti kojom se bavi, i za njega je neophodno i dalje imati podršku vlade. Važno mu je otvaranje kancelarije IRB-a za regiju Hercegovine, jer su programi te banke dobrodošli za očuvanje privrede. Svi programi su dobrodošli, svakako da moraju povesti računa što više sada od nama, jer je došlo vrijeme da se mora sačuvati privreda da bi sve ostalo opstalo. Svi fondovi kojima upravlja IRB na usluzi su privrednicima u Republici Srpskoj i ta banka podržava kompletnu privredu. U svakoj regiji nisu iste privredne aktivnosti. Karakteristika hercegovačke regije je vinogradarstvo i nešto slično. Znači, problemi koji prate određene privredne grane su od regije do regije različiti. Mi smo i prošle godine kroz određene izmjene zakona i kroz smanjenje pojedinih taksi i umanjenje i ukidanje rasteretili privredu u visini od 9,1 milijun maraka. Zakonom o podsticajima za povećanje plate resorno ministarstvo u ovoj godini isplatilo je privrednicima 18 miliona maraka, a najavljuju i unapređenje tog zakona. Ja zaista moram pohvaliti naše privrednike, izuzetno su prošli kroz koronu, to je zaista za nepovjerovat. Takav rast proizvodnje nakon korone od prošle godine je zaista nešto za pohvaliti. I mi moramo biti na ruci našim privrednicima i u narednom periodu da ih dalje podstaknemo, pomognemo da bi nastavili svoju proizvodnju. Iz vlade Srpske najava intenziviranja saradnje i pregovora sa privrednicima, jer se priprema program ekonomske politike za 2022. godinu.